Za ljude rasejane po belom svetu, pasoš je jedan veoma važan dokument bez kojeg ne mogu srediti ni boravišne vize, ni radne papire u zemlju u kojoj su se naselili. Zemlje bivše Jugoslavije su, približavajući se Evropskoj uniji, morale da uvedu nove biometrijske pasoše. Kakva je situacija sa građanima Bosne i Hercegovine i koja je procedura za dobijanje novog biometrijskog pasoša? Pogledajte u sledećem prilogu. Ispunjavajući uslove za priključenje evropskoj porodici nakon Srbije i Crne Gore, Bosna i Hercegovina je takođe svojim građanima počela da izdaje nove biometrijske pasoše. O tome kako do novih putnih isprava mogu doći državljani te zemlje u Austriji, ekipa emisije Dijaspora uživo razgovarala je sa šefom konzularnog odelenja ambasade Bosne i Hercegovine u Beču, Momom Ševarikom. Da bi građani Bosne i Hercegovine u Austriji dobili novi BH pasoš, moraju prethodno da budu evidentirani u elektronsku bazu matičnih brojeva, kako je mi zovemo elektronsku bazu građana Bosne i Hercegovine. A u toj bazi već su evidentirani svi oni koji su vadili nove lične karte ili vozačke dozvole u Bosni i Hercegovini. Oni koji su vadili pasoš u Austriji, nisu vadili dokumente u Bosni i Hercegovini, nisu u bazi, bez obzira što su isti pasoš dobijali u ambasadi Bosne i Hercegovine. Za evidenciju kao prvi korak za dobijanje pasoša neophodno je da građani se identifikuju, znači donesu svoj identifikacioni dokument, to je pasoš, i pored toga rodni list, original, na našem jeziku i uvjerenje o državljanstvu iz Bosne i Hercegovine. Ove dokumente mogu da izvade u mjesnim uredima, u opštinama u kojima su evidentirani u matičnim knjigama i procedura za njihovo izdavanje je pojednostavljena i građani ne moraju gubiti puno vremena da ih pribave. Zahtevi dokumenta za upis u jedinstvenu elektronsku bazu podataka građani moraju lično podneti, što znači da to za njih ne mogu obaviti članovi familije u matičnoj državi. Tek nakon upisa u jedinstvenu elektronsku bazu podataka državljani Bosne i Hercegovine mogu da podnesu zahteve za izdavanje pasoša u konzularnom odelenju. Da bi se izbegle gužve, treba zakazati termin. To mogu da urade putem telefona ambasade u Beču 018118534, zatim putem e-maila najava@bhbochart.at ili ličnim dolaskom ako su u Beču, ličnim dolaskom u ambasadu. Preporučujemo građanima, pogotovo iz mjesta van Beča, da ne dolaze u ambasadu ako prethodno ne provere da li su evidentirani u elektronskoj bazi podataka, jer time gube dan, a ne mogu pristupiti predaji zahtjeva za pasoš ako prethodno nisu dobili slobodan termin. Nova putna isprava odraslim osobama se izdaje na 5 godina i najskuplja je u regionu. Važno je napomenuti da je za svaku proceduru vezanu za maloletnu decu obavezno prisustvo oba roditelja. Za djecu, maloljetnu djecu, znači ispod 18 godina, obavezno je prisustvo oba roditelja prilikom predaje zahtjeva. Međutim, i djeca se također moraju evidentirati u elektronsku bazu i to isto uz izvod iz matične knjige rođenih i uvjerenje o državljanstvu i kopiju pasoša. Zahtjev predaju roditelji, oba roditelje moraju da potpišu zahtjev za evidenciju djeteta. I da bi dijete bilo evidentirano u bazi, da bi moglo da preda zahtjev, oba roditelja moraju također biti evidentirano u bazu. U slučaju da je nekome već istekla važnost pasoša, u konzularnom odelenju u Beču može da dobije putni list i da otputuje u svoje mesto, kako bi tamo dobio novu putnu ispravu. Mi možemo da izdamo putni list, ali putni list je samo dokument u jednom pravcu i on sa njim ne može da se vrati nazad u Austriju. U tom slučaju on treba da računa da za određeno vrijeme za koje ima odmor ili pauzu na radnom mjestu ili u školi, treba da završi sve u Bosni i Hercegovini i da se evidentira i da dobije novi putni dokument koji može da se vrati u Austriju. Pored konzularnog odelenja u Beču, oprema za prijem i obradu podataka za nove BiH pasoše instalirana je u još nekoliko diplomatsko-konzularnih predstavništva u svetu. Za sada imamo predaju zahtjeva u svim konzulatima Bosne i Hercegovine u Njemačkoj, zatim u ambasadi u Berlinu, zatim u ambasadi u Bernu, ambasadi, odnosno konzulatu u Milanu i konzulatu i ambasadi u SAD-u. U ostalim ambasadama je u pripremi procedura i instaliranje opreme da se predaju zahtjevi. U proceduri je isto tako i priprema, odnosno osposobljavanje sistema za rad na novim pasošima u skandinavskim zemljama.
Božić dolazi, želim da idem kući, ali nema šanse da odem. Procedura je grozna, ne znam u stvari zbog čega sve to. U 6 mjeseci sam samo prezime uvodila dole u Zenci u knjige. Sada mjesec dana ovdje čekam, čekat ću još 6 mjeseci, to znam 100%. Trebam da izvadim ličnu kartu. Pasoš u stvari novi, ali lična karta mi istekla, imam gebusak kunte, ali ne može. Rodni lista. Pa treba mi sad potvrda neka da mi neko izvadi dole ličnu kartu pošto je istekla. Pa da bi mogla napraviti se rajzapast, već mi je istekao. Lakše ne mi je bilo kad smo išli u Klagenfurt. Ja sam u 6 sati ustala i krenuli smo sa malom bebom, otac je Austrijanac. Moj muž prije 20 dana bio u Bosni i sve je sredio papire. Sad mi je unučin defik to sredin, šta ja znam broj, ali nije čerka. A kako sam došla tu u Austriju 90. uvijek sam vadila pasoš u Beču, nisam posvadila. Za sada ambasada u Beču rezerviše termine mjesec dana unaprijed, već smo... To je zbog činjenice da mi dnevno možemo primiti maksimalno 20 stranaka za pasoš, ali očekujemo da će sistem biti stabilniji i da ćemo povećati broj do 30 dnevno, što će umanjiti vrijeme čekanja za dobijanje termina za pasoš.